I u drugoj trening utakmici na pripremama u Bugarskoj, futbaleri Pirotsko-Gradničkog igrali su nerešeno 0-0, ovoga puta sa ekipom Spartaka iz Varne. I pored iskazane neefikasnosti, u telefonskom javljanju za televiziju Pirot, trener Dejan Čelar ističe da je zadovoljan igrom svojih pulena. Dve provere iza nas, prva na prilično teškom terenu protiv Črnomoreca, oni nisu želeli da dođu da igraju sa nama na veštačkoj podlozi ovde u Pomorju, iz nekog njima poznatog razloga. Međutim, na toj utakmici momci su pokazali izuzetan takmičarski moment, od prvog momenta su se prilagodili terenu i bili smo dosta bolji rival. To se ponovilo i u drugoj utakmici sa Spartakom iz Varne. Bili smo ti koji smo diktirali tempo, onako igrali smo na način kako želimo da igramo i kod nas u prvenstvu. Izuzetan pristup pomaka i izostale samo da kažemo golovi i pobjeda, ono što je najbitnije. Međutim, vrlo sam zadovoljan i za sada se sve odvija idealno. Treću trening utakmicu na pripremama u Bugarskoj Radnički će odigrati sutra sa ekipom Jambola. U derbiju 17. kola druge muške lige košarkaši Pirota poraženi su u derbiju Kraljevu od ekipe Sloge rezultatom 76-66. Najefikasniji u našem timu bili su Filipović i Matović sa po 15 poena. U narednom kolu košarkaški klub Pirot igra još jedan derbi. U sredu od 19:30 u hali Kej gostuje ekipa Zemun Fitofarmacije. U 12. kolu prve regionalne lige Jug B košarkašice gimnazijalca savladale su u Svrljigu istoimenu ekipu sa 54-47. Najefikasniji u našem timu bila je Janja Marinković sa 17 poena, 11 je postigla Milica Mančić, 7 Anastasija Madić, a po 6 Staša Bunčić i Marija Marković. Kadetkinje gimnazijalca u sredu od 16:30 dočekuju u hali Kej lidera prvenstva, ekipu Beogradske Crvene zvezde. Na Koponiku je u subotu održano takmičenje Snowboard Kupa Srbije u disciplini slalom. Članica ski snowboard kluba Stara planina iz Pirota Dina Panić osvojila je u svojoj kategoriji zlatnu medalju. Članove kluba krajem februara očekuju dva velika takmičenja, međunarodno FIS takmičenje na Koponiku i prvenstvo države.